Dobrodošli u BDC Vijesti. Petar Đokić u zvaničnoj posjeti distriktu. Privredni savjet Brčko distrikta počinje sa radom. Brka, oštećen most kod Malih Ugora. Zbog krađe identiteta bosansko-hercegovačkih građana, CIK će tužilaštvu BiH uputiti blizu 150 prijava. Sjeverna Koreja zatvara postrojenje za nuklearne probe. Ministar industrije, energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić boravio je danas u službenoj posjeti gradonačelniku Brčkog distrikta Siniši Miliću. Razgovarali su između ostalog o brojnim projektima koji će biti realizovani u distriktu Brčko. Govoreći o temama susreta, brčanski gradonačelnik je istakao da je vlada RS-a odobrila određena sredstva za realizaciju infrastrukturnih objekata u Brčkom. I veoma smo zahvalni na toj inicijativi koja će sasvim sigurno unaprijediti kvalitet života u onim oblastima za koje se Vlada Republike Srpske opredijelila da finansira ovdje na prostoru distrikta Brčko. U pitanju je izgradnja obdaništa u mjesnoj zajednici Grčica u vrijednosti 400.000 maraka, a odobrena su sredstva za izgradnju i uređenje dva sportska terena ukupne vrijednosti 350.000 maraka. Sportski tereni su, jedan je na području Grbavice ili Ličke, to sad ostaje da se vidi ko može da brže ispuni te uslove da koristi ova sredstva, i na području Potočara. Zato što oni imaju razvijene sportske klubove, društva koja su spremna da i kojima će izgradnja takvih terena pomoći dalje da njeguju svoje škole, fudbala, da na taj način afirmišemo, uključimo što više, posebno male djece, mlađeg uzrasta, ali to se koristi i za one starijeg uzrasta, koriste takvi tereni. Radi se o izgradnji terena sa vještačkom travom. To su, da kažem, trajni objekti koji se na drugi način koriste i održavaju. Đokić je Milića informisao i o ranije odobrenom projektu izgradnje spomen doma u brčanskom naselju Grbavica, čija vrijednost je 500.000 maraka. Ministar Đokić danas se susreo i sa direktorom javnog preduzeća Komunalno Brčko, šefom radne jedinice Elektrodistribucija, te predsjednikom upravnog odbora preduzeća sa kojima je razgovarao o mogućnostima nastavka snabdjevanja Brčko distrikta električnom energijom i u 2019. godini. Ponuđena cijena električne energije Elektroprivrede Bosne i Hercegovine za potrebe distrikta Brčko veća je za 6,77 miliona konvertibilnih maraka od one koju je javnim konkursom tražilo javno preduzeće Komunalno Brčko. Zbog visoke cijene koju je Elektroprivreda Bosne i Hercegovine ponudila preduzeće Komunalno Brčko će raspisati novi javni poziv za nabavku električne energije, najavili su predstavnici Komunalnog, koji su se zbog toga i sastali sa Đokićem. Na berzi cijena raste. Svjesni smo toga, međutim za privredu Brčkog distrikta, pogotovo za građanstvo, a i za javno preduzeće, svakako bilo bi veoma teška situacija ukoliko ne bi u pregovorima koje ćemo voditi sa Elektroprivredom Republike Srpske, gdje imamo dugogodišnju saradnju. Ministar Petar Đokić istakao je da je Elektroprivreda Republike Srpske uz podršku vlade RS-a u proteklih 10 godina građanima i privredi u Brčko distriktu uštedjela oko 27 miliona konvertibilnih maraka kada se poredi cijena koju je Elektroprivreda RS-a davala za isporuku i snabdijevanje električnom energijom u odnosu na Elektroprivredu Bosne i Hercegovine. Mi smo voljni da i u narednom periodu na bazi ekonomskih pokazatelja interesa nastavimo tu saradnju. I o tome smo danas govorili. Imali smo i određenih vrsta primjedbi za takav oblik saradnje, međutim ja smatram da je, imajući u vidu status Brčkog distrikta, i dalje obaveza da entiteti budu prisutni ovdje da pomognu u životu Brčkog distrikta, u izvršenju svih onih funkcija koje su važne za život ljudi u ovom gradu. Ministar Đokić je također posjetio i distributivni centar upravljanja, čija je osnovna funkcija daljinski nadzor i upravljanje nad elektrodistributivnom mrežom, gdje je dobio sve potrebne informacije o funkcionisanju ovog pogona. Ovo je izuzetno moderan način ili model upravljanja koji je podigao u tehnološkom smislu kapacitete Brčkog distrikta možda na najviši nivo u Bosni i Hercegovini, imajući u vidu koje sisteme koriste. Tako da mi je jako drago da je to vidljiv napredak koji prije svega pomaže kvalitetno isporuci energije za sve potrošače, ubrzanoj reakciji na svako isključenje, na svaki ispad i naravno puna kontrola nad prenosnim kapacitetima u Brčkog distriktu na ovim dalekovodima 35 i 10 kV koji su, da kažem, osnovni putem koji se vrši snabdijevanje Brčkog distrikta, kao i upravljanje, odnosno upravljanje izvodima iz ovog sistema koji se odnose na
dva čvorna područja koje pripada elektroprivredu, u stvari koje pripada elektroprenosu Bosne i Hercegovine. Danas je održana prva konstitutivna sjednica Privrednog savjeta Brčkog distrikta. Prisustvovali su joj svi članovi koji su izabrani kao predstavnici svojih sektora, a koje je ranije imenovao gradonačelnik Brčkog distrikta. Privredni savjet čini 21 član, 11 ih je iz privrednog sektora, dok je 10 članova iz vlasti. Ovo tijelo je osnova za privredni dijalog koji bi trebao uticati na poboljšanje stanja u privredi. Veoma je važno identificirati probleme u privredi i to će biti jedan od zadaća privrednog savjeta, a onda ih adresirati na prave adrese, znači, i preduzeti konkretne korake. Usvojen poslovnik o radu privrednog savjeta i stvoreni su, znači, svi preduslovi da ovaj privredni savjet počne sa radom. Utvrđene su određene inicijative koje bi trebale dovesti do poboljšanja stanja u privredi. Kao jedan od glavnih problema, privrednici su naveli potrebu ulaganja u cestovni, željeznički i vodeni saobraćaj, te funkcionalniji granični prijelazi carinu, što direktno utiče na dolazak stranih investitora. Kao jedan od vodećih problema domaćih privrednika navode neusklađenost obrazovanja sa potrebama tržišta rada. Problem je postao, nažalost, i niskoobrazovane, odnosno srednjeobrazovane radne snage, među kojim je posebno naglašeno vozači, radnici u proizvodnji, stolari, evo danas vidim gore stolari, bravari, tako dalje, tako da imamo s druge strane jednu nekontrolisani broj studenata svršenih visokoškolaca, znači koji su završili škole na ovakav i onakav način, koji se nalaze na birovima za zavodima za zapošljavanje, posebno u Brčkom distriktu, za kojim niko nema interesa. Praktično imamo s jedne strane, zaista postoji realan problem u proizvodnom sektoru, nemate kadrova, a imate s druge strane, pod navodnicima, pretrpan biro nezaposlenom radnom snagom. Potpuni disparitet u potrebama i u stanju. Privredni savjet je osnovan još 16. maja, ali do danas nisu stečeni uslovi da počne sa radom. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine je na današnjoj sjednici donijela odluku da će tužilaštvu Bosne i Hercegovine uputiti prvi kontingent od 150 prijava građana o tome da su bez njihovog znanja prijavljeni da glasaju putem pošte iz inostranstva iako žive u Bosni i Hercegovini. Pri podnošenju informacije ukazat će se kako je to istaknuto na 52. sjednici CIHA BiH kršenje više odredbi izbornog zakona, a koje se odnose na izbornu prevaru. Predsjednica Centralne izborne komisije Irena Hadžiabdić priznala je na sjednici da je problem eskalirao, naročito zbog toga što ne znaju koliko takvih slučajeva ima. Napomenula je kako je CIK BiH na vrijeme upozoravao na manipulacije, prebacujući odgovornost na druge institucije. CIK BiH će prema zaključku sa današnje sjednice svim gradskim izbornim komisijama dostaviti biračke spiskove za konkretnu općinu birača koji su registrovani da glasaju putem pošte. Nastavit ćemo vijestima iz naše zemlje. Potpredsjednik Federacije BiH Milan Dunović danas je potpisao i poslao na Ustavni sud zahtjev za ocjenu ustavnosti porodičnog zakona Federacije BiH. Dunović je napomenuo da je ovo 18. apelacija po redu u toku njegovog mandata i 6. apelacije koju je u saradnji s njim uradio profesor ustavnog prava iz Tuzle Zlatan Begić. Dodao je kako smatra da je prekršen Ustav Federacije zato što je u porodicama, pogotovo ukoliko se radi o brakovima gdje je postojala žrtva nasilja u porodici, takvim osobama onemogućen pristup sudu. Po njegovim riječima, time se krši Ustav Federacije jer svaka osoba mora da ima pristup sudu, a zakonom je definisano da je prije suda obavezno posredovanje. Kaže da je dodatni problem taj što posredovanje mogu da rade fizičke i pravne osobe, što je poprilično čudno. Dodaje kako misli da se to ne dešava nigdje izuzev u BiH. Naveo je da je do odluke da pokrene postupak za ocjenu ustavnosti porodičnog zakona Federacije došao u saradnji sa profesorom Zlatanom Begićem, koji je imao priliku razgovarati sa određenim udruženjima gdje su se ljudi, naročito žene koje su žrtve nasilja, žalile na ovakvu situaciju. Premijer Federacije BiH Fadil Novalić rekao je da je svjetski standard u mandatu svake vlade reforma jedne od tri velike oblasti, a da je aktuelna federalna vlada istovremeno krenula u tri velika reformska procesa. Vlada je uspjela da završi reformu radno-pravnog zakonodavstva penzionog sistema, a otpočela i treću reformu koja se tiče zakona o doprinosima i porezima, izjavio je Novalić.
Kao rezultat svih ovih aktivnosti Vlade Federacije u sektoru penzijskog i invalidskog osiguranja vidljiv je potpuno stabilan PIO sistem sa sigurnim i redovnim penzijama i njihovim stabilnim rastom unatoč evidentnom porastu broja penzionera, navodi Novalić. Strukovni sindikat doktora medicine Republike Srpske danas je organizovao polusatni štrajk upozorenja u javnim zdravstvenim ustanovama na prostoru ovog entiteta, a ispred Univerzitetskog kliničkog centra RS-a u Banja Luci okupilo se blizu 50 zdravstvenih radnika. Traže povećanje plate za 25%, vraćanje toplog obroka i regresa, ukidanje zakona o platama RS-a i donošenje novih zdravstvenih zakonskih akata, strukovnih kolektivnih ugovora i poboljšanja socioekonomskog statusa. Štrajk upozorenja koji se održava u svim zdravstvenim ustanovama od istočnog Sarajeva, Trebinja do Novog Grada nema nikakvu političku konotaciju niti je uperen protiv bilo kog pojedinca u tim zdravstvenim ustanovama. Ovo je protiv nakaradnog sistema, onih koji drže taj zdravstveni sistem, kreiraju ga i ne dozvoljavaju da napravimo nešto bolje, kazao je Miodrag Femić, predsjednik strukovnog sindikata RS-a. Rekao je da će sindikat u roku od 30 dana poslije izbora zatražiti ponovno pregovore, a ako do toga ne dođe, uslijedit će generalni štrajk svih zdravstvenih radnika u Republici Srpskoj. Stotinjak radnika Željezare Zenica, koja je od 18. januara ove godine u stečaju, okupilo se danas ponovo pred zgradom uprave preduzeća na protestima zbog neuvezanog staža za 430 radnika. S obzirom na to da slabo ide prodaja naše imovine, tražili smo od federalne vlade kao našeg vlasnika da uveže staž za ove radnike, pogotovo zbog činjenice da ove godine uslove za penziju stiče 70 radnika, a već iduće godine još njih 80, kazao je Avdio Halilović, predsjednik sindikata ovog preduzeća u stečaju. Dodaje da je za uvezivanje staža za zadnjih 14 godina potrebno oko 14 miliona maraka. Federalni ministar za pitanja boraca i invalida obrambeno-oslobodilačkog rata Salko Bukvarević uručio je ključeve i vozila za 60 ratnih vojnih invalida 100% prve grupe. Ukupna vrijednost projekta je 1.500.000 maraka bez PDV-a, a sredstva su osigurana u budžetu Federacije za 2018. Podjelom automobila se nastavlja kao i svake godine aktivnost Federalnog ministarstva za pitanja boraca, invalida, obrambeno-oslobodilačkog rata u osiguranje i podjela automobila koji su ortopedska pomagala najugroženijim kategorijama ratnih vojnih invalida, saopšteno je iz Ureda Vlade Federacije za odnose sa javnošću. Most preko rijeke Brke kod Malih Ugora u Brki oštećen je jutros oko 8 sati, dok je preko njega prolazio kamion pod teretom. Mještani su očekivano zabrinuti i traže reakciju nadležnih. Snimci koje smo zabilježili pokazuju da je most koji vodi do Malih Ugora u izuzetno lošem stanju i da mu prijeti urušavanje. Mislim da je to malo i neodgovorno. Na ovakvim malim mostovima prelaziti sa vozilima koji imaju preveliku težinu koja nosivost ovog mosta ne bi mogla podnijeti i nije ni podnijela na kraju krajeva. Tako da, eto, žao nam je u ime svih stanovnika ovoga dijela Ugora, mogu reći da svi su ogorčeni. Jutros je ovdje bila masa njih koji su izražali žaljenje i ljutnju naprotiv zbog takvog nečega da ostanemo na takav način bez prolaza, izlaza na glavnu cestu, na grad, da se ne možemo uključiti. Most preko rijeke Brke u Malim Ugorima je izgrađen 70. godina prošlog vijeka. Mještani naglašavaju da vremena za oklijevanje nema, odnosno da je neophodno preduzeti potrebne mjere kako bi se izbjegle nesreće sa težim posljedicama. Ja sam, što se mene tiče, uvijek obraćao pažnju i molio one koji prevoze sa velikim kamionima, nemojte to raditi, s obzirom da sam po profesiji bio vozač, penzionir sam. Eto, znam šta znači most, pogotovo za one koji žive i koji ga koriste maksimalno. Međutim, taj vapaj koji sam ja govorio nije došao do onih koji je trebalo. A šta je to? Prije, možda, ne znam, vremenski 2 godine sam zamolio ove iz mjesne zajednice da postave makar znak da oni kao tijelo koje rukovodi sa ovim, da ne kažem, narodom, mogu to i isposlovati. Međutim, ni to nije, jer da je ovdje postao znak 5 tona, niko se ne bi od tih vozača usudio prije sa tako velikim kamionom, pa makar mu taj kome je vozio materijal
i platio još, jer on zna šta znači ograničenje brzine, ograničenje težine vozila. Mještani su postavili tablu kao upozorenje za sve da je zabranjeno prelaziti most. Očekuju od nadležnih brzu reakciju u vidu rekonstrukcije mosta. Severnokorejski lider Kim Jong-un rekao je da je Sjeverna Koreja pristala trajno zatvoriti postrojenje za probu raketnih motora Sohe i lansiranu trampu Tong Changri poslije sastanka sa predsjednikom Južne Koreje Moon Jae-inom u Pjongjangu. Kim je izjavio da u skoroj budućnosti planira posjetiti Seul. Lideri Sjeverne i Južne Koreje postigli su dogovor o povezivanju nekoliko pruga i puteva preko granice, navodi se u zajedničkom saopštenju koje su potpisali u Pjongjangu. Južnokorejski lider je ranije rekao da bi Sjeverna Koreja mogla zatvoriti i nuklearni kompleks u Yongbyonu ukoliko Vašington bude preuzeo odgovarajuće mjere, što je, kako navodi AFP, također vrlo neodređen uslov. Moon Jae-in jučer je otputovao u Pjongjang na treći samit u nadi da će oživjeti pregovori Pjongjanga i Vašingtona o denuklearizaciji. Evo još nekoliko vijesti iz svijeta. Spasioci su danas nastavili potragu za nestalima u ugroženim područjima Filipina, gdje je u naletu tajfuna Manghut poginula 81 osoba. Novi je bilans žrtava koji su danas saopštile vlasti. Tajfun je Filipine pogodio u subotu. Prema prethodnom zvaničnom bilansu bilo je 74 mrtvih. Strahuje se da je više desetina osoba nestalo u poplavama i klizištima. Tajfun je poslije Filipina krenuo prema jugu Kine, gdje su stradale 4 osobe, a oko 3 miliona stanovnika je evakuisano. Australija planira da poveća maksimalnu zatvorsku kaznu na 15 godina za svakoga ko bude osuđen za kontaminiranje hrane, saopštio je danas premijer Scott Morrison nakon što su u jagodama i ostalom voću širom zemlje pronađene igle. Policija Novog Južnog Velsa jučer je saopštila da vodi istragu o incidentu sa jabukama i bananama. Uslijed ove afere, mnogi poljoprivrednici bili su primorani da bace svoje proizvode, što je nanijelo štetu industriji vrijednoj 115 miliona američkih dolara. Državni tužilac Christian Porter izjavio je da vlada razmatra povećanje kazne za lažne prijave na maksimalnih 10 godina zatvora. Poljoprivrednici su podržali ove mjere, ali mnogi kažu da će financijski propasti ukoliko potražnja za voćem ubrzo ne poraste. Pregovorima britanske premijerke Tereze May sa Briselom o izlasku Velike Britanije iz Evropske unije bit će potrebno preuređivanje, izjavio je bivši britanski ministar za Brexit David Davis. On smatra da će doći do trenutka kada May neće moći da prihvati ono što nudi Evropska unija, niti će Brisel moći da prihvati ono što ona nudi i da će tada doći do neke vrste preuređivanja pregovora, javlja BBC. Bivši britanski ministar podnio je ostavku zbog neslaganja sa prijedlozima Tereze May o Brexitu. Velika Britanija i Evropska unija blizu su dogovoru o urednom Brexitu, napisala je britanska premijerka Tereza May u njemačkom dnevniku Die Welt, pozivajući Evropsku komisiju da prilagodi svoje stajalište o postizanju sporazuma. Incident u kojem je automobil jutros naletio na pješake nedaleko od centra muslimanske zajednice u Londonu nije povezan sa terorizmom, saopštila je britanska policija. Povrijeđene su 3 osobe i nisu životno ugrožene. Policija je dobila poziv rano jutros. Incident se dogodio poslije svađe 4 osobe u automobilu i grupe posjetilaca muslimanskog centra. Zvaničnici su rekli da su mogle da se čuju uvredljive izjave na račun muslimana, kao i da su osobe koje su se uputile u centar oštetile automobil. Potom je vozač automobila dao gas i vozilom je u punoj brzini naletio na 3 osobe.
Toliko u BDC vijestima. Hvala na pažnji i prijatno večer.